Iz pretonog sata u većem delu Srbije je hladno, mestimično sa sumaglicom i maglom koje će se zadržati u toku većeg dela prepodneva. U toku dana biće uslova za postepeno razvedravanje. Duvaće slab vetar promenljivog pravca, a najviša dnevna temperatura kreteće se od 12 do 18 stepeni, u Beogradu do 15 stepeni. I u danima koji su pred nama meteorolozi najavljuju promenljivo vreme. Još sutra ćemo imati prilike da uživamo pretežno sunčanom i osetno toplijem vremenu. U subotu se očekuje na oblačenje mestimično sa kišom, a u nedelju pored oblačnog i kišovitog vremena biće uslova i za snežne padavine u planinskim predelima uz zadržavanje snežnog pokrivača. Poštovani gledaoci, ukoliko izlazite, obucite se stojevito, pošto u većem delu zemlje hladno, temperatura se u većini mesta kreće ispod 10. podeljka. Maglovito jutro i prepodne, naročito u severnim i centralnim krajevima, gde će biti uslova i za slabu kišu rosulju. U toku dana će se razvedriti, u većini krajeva prevlađivaće pretežno sunčano vreme. Na području naše zemlje trenutno ima sumaglice i magle, ponegde pada i rosulja. Temperatura se kreće od 3 stepena u Dimitrovgradu do 11 stepena u Sremskoj Mitrovici i Kruševcu. I u Beogradu jutro oblačno i tmurno maglovito. U toku dana biće pretežno sunčno. Trenutna temperatura iznosi 10, danas maksimalna dnevna do 15 stepeni. Duvaće slab vetar promenljivog pravca, najviša dnevna temperatura kreteće se od 12 do 18 stepeni. Nakon maglovitog i tmurnog jutra, u toku dana biće uslova za delimično razvedravanje. Duvaće slab vetar promenljivog pravca, najviša dnevna temperatura kreteće se do 15 stepeni. Krajevima u toku dana očekuje se i postepeno razvedravanje, u većini mesta biće pretežno sunčano. Jutro će biti i oblačno sa sumaglicom i maglom. Duvaće slab vetar promenljivog pravca, u najtoplijem delu dana temperatura će se kretati od 12 do 18 stepeni. Identične vremenske prilike očekuju se i u Beogradu kao i u ostalim gradovima u Srbiji. Nakon oblačnog, tmurnog i maglovitog jutra u toku dana biće uslova za postepeno razvedravanje. U Beogradu je trenutno 10 stepeni, danas maksimalna dnevna do 15. Teče vremenske prilike i u ostalim gradovima, u Novom Sadu do 13 stepeni, Kragujevcu 15, Nišu 17, dok će u Prištini biti za stepen toplije. I kako meteorolozi najavljaju, i u danima koji su pred nama očekuje se promenljivo vreme, u petak biće pretežno sunčano i za koji stepen toplije. U subotu se očekuje na oblačenje sa kišom, a u nedelju pored oblačnog i kišovitog vremena u planinskim predelima pašće i prvi sneg. Na zapadu zemlje u nižim predelima takođe su moguće snežne padavine. U Srbiji dalje ima sumaglice i magle, ponegde sa slabom kišom i rosoljom u severnim i centralnim krajevima. Temperatura bez bitnije promene u odnosu na prethodni sat i kreće se od 3 stepena do 11 stepeni. A danas se minimalna temperatura 12 stepeni očekuje na Kopaoniku, dok će najtopliji gradovi sa 18 stepeni biti Priština i Negotina. Sutra će biti i za 2 do 3 stepena toplije u odnosu na današnje vrednosti. Toliko vremena. U Beogradu nakon maglovitog i tmurnog jutra u toku dana biće uslova za delimično razvedravanje. Duvaće slab vetar promenljivog pravca, najviša dnevna temperatura kreteće se do 15 stepeni. U Beogradu do 15. Iznad većeg dela Srbije osmotrene sumagli i magla u severnim i centralnim krajevima, ponegde pada slaba kiša i rosulja. Najsvežiji u Sjenici, gde je izmeren 1 stepen ispod nule, u Dimitrovgradu i Vranju je 3 stepena, nešto toplije u Sremskoj Mitrovici 11 stepeni, u Beogradu je trenutno 10 stepeni. Vidljivost u maglovitim predelima je oko 200 do 500 metara. Prognoza za region. Uticajem tople vazdušne mase biće jug i zapad Evrope. Iznad ostalih dijelova kontinenta zadržava se nešto hladnijeva. I u Beogradu nakon maglovitog i tmurnog jutra u toku dana biće uslova za delimično razvedravanje. Duvaće slab vetar promenljivog pravca, najviša dnevna temperatura kreteće se do 15 stepeni. Nastavlja se povoljan uticaj bimeteoroloških prilika na sve osetljive osobe. Od meteoropatskih reakcija moguće je glavobolja i promenljivo raspoloženje. Neophodno je istojevito odevanje zbog veće razlike između minimalne i maksimalne dnevne temperature vazduha. Svim učesnicima u saobraćaju preporučuje se maksimalna pažnja. U zapadnom i centralnom sredozemlju promenljivo oblačno, samo ponegde sa slabom kišom. U istočnom sredozemlju promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Najsvežije u Veneciji 18 stepeni, u Tunisu će biti i najtoplije sa 26 stepeni. Majo.